Dan prve pomoći obeležava se 10. septembra širom sveta, a tema ove godine su deca i mladi u prvoj pomoći, saopštio je Crveni krst Srbije. Kako je navedeno, organizacija Crvenog krsta u Srbiji povodom Dana prve pomoći organizovala je edukativne radionice prve pomoći za učenike nižih razreda osnovne škole, radionice za mališane koji borave u ustanovama zdravstvene i socijalne zaštite, kao i predavanja iz prve pomoći za buduće mame. Godišnje više od 14 miliona ljudi širom sveta nauči kako da pruži prvu pomoć u okviru organizacije Crvenog krsta. Crveni krst Požarevac u dvorištu osnovne škole Dositej Obradović obeležio je svetski dan prve pomoći održanim javnim časom, u čemu su učestvovali srednjoškolci iz medicinske škole Požarevac. Danas se u osnovnoj školi Dositej Obradović u Požarevcu održava javni čas povodom obeležavanja svetskog dana prve pomoći. Naša škola dugo godina sarađuje sa Crvenim krstom, znači to je organizacija Crvenog krsta i u saradnji sa medicinskom školom. Ovo je jedan trenutak kada učenici zajedno sa predstavnicima Crvenog krsta demonstriraju i učenici mogu da se upoznaju sa načinom pružanja prve pomoći. To je jako važno kada je reč o edukaciji dece i mladih. U svakoj školi biće organizovane ekipe za ukazivanje prve pomoći i to će biti ovako jedan doprinos i pomoća i podrška svim onima koji u stvari i žele da se edukuju u tom pravcu. Evo, danas Crveni krst u saradnji sa osnovnom školom Dositej Obradović i srednjom medicinskom školom održava jedan javni čas iz prve pomoći, a sve u okviru obeležavanja svetskog dana prve pomoći, koji se kako u našem gradu, tako obeležava i u čitavom svetu. Danas će naše obučene ekipe, prvenstveno pod matkara, učenika trećeg razreda osnovne škole Dositej Obradović, pokazati upotrebu trougle marame, a naša omladinska ekipa, ekipa učenika medicinske škole, pokazati povrede na temu koja je danas i tema svetskog dana prve pomoći. Inače, ova ekipa Crvenog krsta učenika srednje medicinske škole osvojila drugo mesto na međuregionalnom takmičenju i plasirala se na državno takmičenje koje će biti 30. septembra na Rudniku. Tema ovogodišnjeg svetskog dana prve pomoći jesu vezane za povrede u kući, zato i želimo da podignemo svest prvenstveno naše stanovništvo i široj društvenoj zajednici, da podignemo svest na opasnosti koje mogu da im se dese u neposrednom okruženju i da im predstavimo neke jednostavne korake kako bi mogli da preduprede te nesreće i da pomognu samom sebi i svojoj porodici.